Međunarodni Beogradski sajam knjiga je jedna od najstarijih i najvažnijih književnih manifestacija u regionu. Njegov osnovni cilj je pružanje mogućnosti izdavačima, autorima, knjižarima, bibliotekarima, distributerima, knjiga, kompanijama za multimediju i drugim akterima da uspostave kontakte, razmene iskustva, sklope poslovne dogovore i ostvare druge vidove poslovne i kulturne saradnje. 66. Međunarodni Beogradski sajam knjiga, najprezentativnija književna manifestacija u ovom delu Evrope, počeo je sa radom u subotu 21. oktobra 2023. godine pod sloganom Živele knjige. Veliko interesovanje za turski štand na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Tom prilikom štand je posjetio ambasador Turske u Beogradu Hami Aksoj i generalni direktor biblioteka i publikacija Turskog ministarstva kulture i turizma Republike Turske, kao i pomoćnik ministra kulture za međunarodne odnose u oblasti kulture Stanko Blagojević. Ambasador Republike Turske u Beogradu je tom prilikom izjavio da su odnosi Republike Turske i Srbije na veoma visokom nivou i da je na sajmu učestvuje i 6 izdavačkih kuća iz Turske. Gerçekten Türk ve Sırp kültürleri birbirine çok benziyor. Aslında biraz önce Turska i Srpska kultura zaista dosta liče. Čak je i pomoćnik ministra kulture gospodin Stanko rekao da svi ovdje dosta gledaju i turske serije. Tako da sa tim dosta smo i povezani sa Turskom. Bu sene de gerçekten Belgrad Uluslararası Fuarında güçlü bir şekilde temsil ediyoruz. Ove godine smo se zaista potrudili da učestvujemo na Međunarodnom sajmu knjiga. Došao je predstavnik iz Ministarstva kulture Turske, gospodin Taner Beyoğlu. Tako da ove godine ćemo, da kažemo, imati onako puno predstavništvo Turske na ovogodišnjem sajmu. Türk kitaplarının tanıtımı bakımından önemli bir etki yapacağını düşünüyorum. Ovi sajmovi također privlače našu pažnju. Ove godine smo ovdje veoma zastupljeni i otvorili smo poseban štand što nas veoma raduje, rekao ambasador Republike Turske Hami Aksoj. Generalni direktor biblioteka i publikacija Turskog ministarstva kulture i turizma Republike Turske je istakao: ovdje imamo izdavačke kuće iz naše zemlje. Jedan od naših najvažnijih ciljeva je povećanje saradnje naših izdavačkih kuća sa izdavačkim kućama u inostranstvu. Ovakav vid učešća na sajmovima knjiga važno je i posebno smislu za razvoj kulturne saradnje Republike Turske i Republike Srbije.